Iako hidrološka situacija u slivu akumulacije Zavoj nije na zadovoljavajućem nivou, hidroelektrana Pirot ostvaruje svoj plan u proizvodnji električne energije, kaže direktor Ljubomir Stojanović. Dokaz za to je što smo unazad godinu dana imali polovinu količine vode koja je inače prosječni višegodišnji dotok na profilu Pakleštice. To je rezultat toga je zapravo i proizvodnja kakva je po planu predviđena za ovu godinu od 55 miliona kWh, što je negde oko polovine od prosječnog višegodišnje proizvodnje hidroelektrane Pirot. Mi smo od tog plana proizveli do sada oko 80%, što je veoma dobar rezultat s obzirom na takvu hidrologiju i ja verujem da ćemo do kraja godine ispuniti i taj preostali deo. Stojanović dodaje da ova kompanija posluje u skladu sa standardima Evropske unije i vodi računa i o zaštiti i unapređenju životne sredine. Kaže da ovo preduzeće može da odgovori svim zahtevima kada je reč o proizvodnji električne energije. Zapremina akumulacije je trenutno sa oko 1/3, znači ima oko 60 miliona metara kubnih vode, tako da je to otprilike oko 30-35 gigavacati. Naravno, akumulacija Zavoj i hidroelektrana Pirot je spremna da u svakom trenutku odgovori zahtevima elektroenergetskog sistema Srbije. Korišćenjem vode iz akumulacije Zavoj od svog osnivanja do danas hidroelektrana Pirot proizvela je više od 3 milijarde kWh električne energije sa prosečnom proizvodnjom od oko 110 miliona kWh godišnje. Planirane kapitalne investicije, među kojima su izgradnja mini hidroelektrane Zavoj, za koju je pripremljena projektna dokumentacija, i izgradnja mosta na Toplodolskoj reci, biće realizovani u narednom investicionom periodu, dodaje Stojanović.